Na osnovu člana 11 stav 2 Zakona o lokalnoj samoupravi, službeni glasnik Republike Srbije, Opštinsko veće opštine Raška na sednici održanoj dana 29. aprila ove godine je donelo odluku o organizovanju i sprovođenju javne rasprave u postupku donošenja lokalnog planskog dokumenta u oblasti zapošljavanja u opštini Raška za period 2024-2026. godina. Organizuje se javna rasprava u postupku donošenja lokalnog planskog dokumenta u oblasti zapošljavanja u opštini Raška za period od 2024. do 2026. godine u periodu od 29. aprila do 20. maja 2024. godine. Predlog lokalnog planskog dokumenta u oblasti zapošljavanja u opštini Raška za period od 2024. do 2026. godine objavljen je 29. aprila ove godine na web sajtu opštine Raška. Sva zainteresovana lica mogu dostavljati inicijative, predloge, sugestije i komentare na predlog lokalnog planskog dokumenta u oblasti zapošljavanja u opštini Raška za period od 2024. do 2026. godine u pisanom ili elektronskom obliku u roku od 20 dana od dana objavljivanja predloga lokalnog planskog dokumenta u oblasti zapošljavanja u opštini Raška za period od 2024. do 2026. godine, a najkasnije do 20. maja 2024. godine u 10 sati. Obaveštavaju se zainteresovani subjekti da će se javna tribina o predlogu lokalnog planskog dokumenta u oblasti zapošljavanja u opštini Raška za period od 2024. do 2026. održati dana 20. maja 2024. u periodu od 15.30 do 16.30 sati u svečanoj sali opštinske uprave opštine Raška, ulica Predraga Vilimonovića, broj 1, kao i da svoje inicijative, predloge, sugestije i komentare mogu dostaviti u pisanoj formi, redovnom poštom, na adresu opštinske uprave opštine Raška, ulica Predraga Vilimonovića, broj 1, 36350 Raška, s naznakom lokalni planski dokument u oblasti zapošljavanja u opštini Raška za period od 2024. do 2026. godine ili elektronskom poštom djorđe.radojcic@raska.gov.rs s predmetom lokalni planski dokument u oblasti zapošljavanja u opštini Raška za period od 2024. do 2026. Određuje se Đorđe Radojičić, savjetnik za ekonomski razvoj i evropske integracije opštinske uprave opštine Raška, da sa šefovima odjeljenja opštinske uprave opštine Raška odgovara na pitanja poslata elektronskom poštom i obrazlaže predlog lokalnog planskog dokumenta u oblasti zapošljavanja u opštini Raška za period od 2024. do 2026. godine. Nakon sprovedene javne rasprave, predlog lokalnog planskog dokumenta u oblasti zapošljavanja u opštini Raška za period od 2024. do 2026. godine s izveštajem o sprovedenoj javnoj raspravi dostavit će se opštinskom veću opštine Raška radi razmatranja i usvajanja. Ova odluka stupa na snagu danom donošenja, objavit će se u službenom glasniku opštine Raška.